Zimski raspust za učenike osnovne škole će trajati od petka 30. decembra do petka 20. januara 2023. godine, dok će za srednjoškolce trajati od petka 30. decembra do petka 13. januara. Kalendar za školsku 2022/23. godinu je objavilo Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Prema rasporedu, đaci osnovnih škola nisu imali jesenji predah, već ih prvi raspust očekuje pred novu godinu. Što se tiče učenika srednje škole, oni kao i osnovci završavaju prvo polugodište u petak 30. januara, ali im zimski raspust traje 7 dana kraće, odnosno do petka 13. januara. Drugo polugodište učenicima srednje škole počeće u ponedeljak 16. januara 2023.